Na održanoj 45. vanrednoj sjednici vlade Tuzlanskog kantona utvrđen je godišnji program rada vlade TK za 2024. godinu, dokument koji objedinjuje godišnje planove rada kantonalnih ministarstava koji su prioritetno urađeni na osnovu strategije razvoja TK, koji obuhvata planski period 2021-2027. godina, usaglašeni s budžetom Tuzlanskog kantona za ovu godinu. U skladu sa navedenim, godišnji program rada vlade obuhvata programe, aktivnosti i projekte koja će ministarstva realizovati na godišnjem nivou, a kako bi se u konačnici doprinijelo implementaciji strateških ciljeva i prioriteta vlade Tuzlanskog kantona. Ostvarenju upravo tih ciljeva će se doprinijeti sa realizacijom ukupno 86 različitih programa, odnosno mjera, koja su definisala kantonalna ministarstva za ovu godinu, a od čega 46 programa proizilaze direktno iz strategije razvoja, dok 40 programa proizilaze iz osnovne djelatnosti i nadležnosti ministarstava. Nastavljajući aktivnosti iz prethodne godine koje se odnose na realizaciju strateških i infrastrukturnih projekata, vlada TK će između ostalog poseban fokus usmjeriti na provedbu aktivnosti u okviru projekta rekonstrukcije i adaptacije zgrade vlade Tuzlanskog kantona, projekta kampusa Univerziteta u Tuzli, projekta izgradnje policijske uprave Živinice i projekta izgradnje općinskog suda u Lukavcu, navela je pomoćnica ministra privrede u vladi Tuzlanskog kantona. Kada su u pitanju planirane normativne i tematske mjere, njih je u okviru godišnjeg programa rada planirano ukupno 237. Od toga je 137 normativnih aktivnosti mjera i 100 tematskih aktivnosti mjera koji su planirani. U 2024. godini će se također nastaviti sa implementacijom projekata koji se finansiraju iz EU i drugih međunarodnih donatorskih fondova, prioritetno kroz IPA Interreg programe prekogranične i transnacionalne saradnje, ali evo po prvi puta i kroz EU Horizon program. Dodatno nastavit će se implementacija i projekata koji se realizuju u saradnji sa drugim međunarodnim donatorima i organizacijama kao što je UNDP BH, kao i USAID, GIZ BH i druge organizacije koje implementiraju razvojne projekte na području Tuzlanskog kantona. Također, kako je istaknuto, vlada Tuzlanskog kantona će u saradnji s drugim višim nivoima vlasti nastaviti pružati doprinose euroatlantskim integracijama kroz provođenje obaveza iz procesa evropskih integracija te uzeti aktivno učešće u implementaciji ciljeva održivog razvoja koji su definisani UN-ovom agendom do 2030. godine i drugih obaveza koje imaju za cilj unapređenje sveukupnog razvoja te unapređenje kvaliteta života stanovnika u Tuzlanskom kantonu.